te priče o El Huseiniju, o jeruzalemskom muftiji koji je sa Adolfom dogovarao istrebljenje Židova, koje vidim na ovim desno-populističkim portalima koji su naglo postali ustaški, tisak je bio jasan. Isti kao i Nedićevski, isti kao i carsko-ruski, da budemo jasni, i kasnije Vrangelovski i tako dalje, dakle kontrarevolucionarni ruski. Boljševizam je najveće zlo i svjetsko židovstvo, a svjetsko židovstvo je stvorilo boljševizam. To je narativ kompletne desne struje ruske emigracije i tiska u NDH i u cijeloj Europi koja je bila pod vladavinom Reicha. 2015. godine Bibi Netanjahu izjavljuje upravo ovo. Nije htio Adolf, on je htio njih iseliti na Madaga, ali ovo đubre muslimansko El Huseini, on ga je nagovorio, iako je on bio dobar, da on njih pobije. To nije bilo tako. To nije bilo tako. Tako da prvo desničari moraju znati da je činjenica da je Himmler kao jedan od ideologa te neopaganske, antikršćanske, mitološke i krivotvorene ideologije, kalemljene na krivotvorenoj nordijskoj mitologiji sa elementima magijskog i tako dalje, da je on bio oduševljen sa islamom. To je točno. I to se danas u Iranu se predaje povijest toliko antisemitska po mjeri to iz 40-ih i 30-ih. Međutim, originarno antisemitizam je najizraženiji bio u carskoj Rusiji, nešto u Francuskoj, u Njemačkoj je bio najmanje izražen, ali pod utjecajem ekonomske krize, nepravednog Versajskog ugovora i tako dalje, on je tamo dosegao, a i uz tu morbidnu ideologiju nacionalsocijalizma je dosegao taj svoj crescendo koji je završio holokaustom, koji je uistinu jedinstven po broju i po bešćutnosti. Dakle, ne po strasti koliko po bešćutnosti. Ti su stražari u tim logorima mahom prvo bili kriminalci lombrozovskog tipa, a potom su bili i razni drugi koji bi došli tamo, popovraćali, imali živčane slomove i pili i na kraju bi se prilagodili, isto kao i oni koji su tamo dolazili kao privedeni, oni koji su surađivali, isto prošli taj put i nitko od nas ne može reći da on to ne bi tako. Ali ta teza koja je u svojoj biti trampistička, kako su muslimani krivi, a ne AFD, to je glupost. To nije točno. To nije točno. To je glupost koliko je glupo antivakserstvo. Jer je u NDH su i ustaši i partizani cijepili po Bosni, sa cjepivom koje je bilo iz Kraljevine još mahom. Liječnici su mnogi bili Židovi, a ideologija je bila ova, ali kad si ti liječnik, pa što god Kirk rekao, a ima Russell Kirk, on je bio pravi konzervativac, završiti nešto, a osobito medicinu, je u svakom kijametu neka ti nađu ti neko počasno arijevstvo, ti dodjele, ne ubiju te jer si pripadnik buržoazije kao što su partizani ubijali i mlinare i fotografe i kojem je došao pod ruku. Zato malo lakše u tim svojim sranjima, trampističkim i putinovskim, jer su one glupost, one su razine ravnozemljaštva. Eto, to vam je moja očinska poruka.